Ovo će gledati malo zvekim, da? Da hoće vam samo ući u rog, on bi se pobao, neće on... Ima sve. Svidio je. Medo! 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 Hajde Medo! Više borbi. Medo Natulović. Soko Bojanić. Medo! Ah, što se... Medo! Medane! Medane! Soko! Medo! Medane! Medo! Ne daj se Medane! Medane, ne daj, Anje! Medane! Hej Medo! Hej Medo! Hej Medane! Hej Medane! Ispada i ovo dobra borba je. Hej Medo! Hej Medane! Hej Medo! Hej Medane! Medo! Medane! Hej Medo! Dobra, dobra. Medane! Hej Medo! Hej Medo! Hej Medane! Hej Medane! I ovdje će jedan zimit, a? Medo! Medane! A, bra, će ovdje jedan zimit. Medane! Čini medanja da će izaći. Najbolji glas. Medane! Medo! Medane! Nek se povoli, imam što li. Medo! Pregovorili smo... Medane! Medo! Medane! Medo! Medo! Medane! Medo! Medane! Medo! Medanja! Medanja! Medo! Medo! Jodulićeva borba je. Medanja Tubića, Soko Bramić. Oba dobra. Medo!
Eka, udri! Udri, sako! Hajde, Medo! Eka! Medo! Sako! Idemo, sako! Šest minuta borbi. Oj, dobra borba. Za koridi. Idemo, sako! Idemo, sako! Idemo, sako! Idemo, sako! Idemo, sako!